Proračun projekta je procjena troškova provedbe svih projektnih aktivnosti. Iznosi uključeni u proračun projekta moraju biti realni i troškovno učinkoviti, tj. Navedeni troškovi moraju biti nužni za ostvarivanje očekivanih ishoda i rezultata te temeljeni na tržišnim cijenama. Prihvatljive izdatke predstavljaju izravni, odnosno neposredni troškovi, te neizravni, odnosno posredni troškovi projekta. U izravne troškove projekta spadaju plaće zaposlenika, oprema potrebna za održavanje aktivnosti, putni troškovi, tisak materijala vezanih uz aktivnosti. U neizravne troškove projekta spadaju uredski troškovi, režijski troškovi, troškovi telefona, interneta, pošte i sl. Projektne financije počinju od budžeta ili proračuna. Kada dobro promotrimo projektne aktivnosti, postane nam jasnije za što sve na projektu nam trebaju financijska sredstva i tada krećemo u procjenu troškova provedbe projektnih aktivnosti. Tako budžetiramo plaće zaposlenika, plaće vanjskih suradnika, troškove opreme, troškove događanja, putne troškove te indirektne troškove. U plaće zaposlenika spadaju plaće voditeljice projekta, asistentice na projektu, voditeljice administracije i financija. Jasno, to mogu biti i edukatori koji su zaposleni u organizaciji, ovisno o tome koje aktivnosti ćemo provoditi. U plaće vanjskih suradnika spadaju svi vanjski stručnjaci koje ćemo podugovoriti i platiti prema ugovoru o drugom dohotku, autorskom honoraru, umjetničkom honoraru, prema ugovoru o djelu, studentskom ugovoru, odnosno suradnike možemo platiti po računu njihovog obrta, paušalnog obrta ili DOO-a. Pod troškove opreme podrazumijevaju se troškovi za laptop, printer, materijale za aktivnosti. Troškovi događanja. Ako je aktivnost dvodnevna konferencija za 200 ljudi, dobro se savjetujemo s projekt menadžericom što se tu točno podrazumijeva i tada nam je lakše shvatiti troškove koji bi u ovom slučaju mogli nastati. Trebaju nam sredstva za konferencijsku salu koju ćemo unajmiti na 2 dana, za hranu i piće za 200 ljudi za 2 dana, novac za tiskane materijale za konferenciju, moramo platiti i voditeljicu svečanosti na konferenciji, ako imamo strane goste, uračunavamo i trošak simultanog prevođenja sa svom potrebnom opremom. Putni troškovi podrazumijevaju sve troškove putovanja. Pokušavamo predvidjeti koliko ljudi će doputovati i kojim prijevoznim sredstvom. Autobusom, vlakom, osobnim ili službenim automobilom, trajektom, avionom. U indirektne troškove spadaju troškovi hladnog pogona, režijski troškovi, knjigovodstvo, računi za struju, vodu, telefon i sve slično. Dobar budžet nemoguće je napisati bez da se do kraja razumije cijeli projekt i njegove projektne aktivnosti. Tu je vrlo važno i da projektna menadžerica, odnosno osoba koja je projekt pisala, usko surađuje s osobom koja se bavi financijama. Odnosno jako dobro zna u okviru cijelog projekta prenijeti sve aktivnosti kao i hodogram događanja, te razne detalje koje projektne aktivnosti nose.